Da li znate zemlju s grobnicom bez kraja, gde stanuje duga i život proleća, noći gde ne beše već toliko stoleća? To je zemlja njene lepote i maja, zemlju gde dan, vazduh i cveće miriše, čije vreme nema budućnost ni sate, gde su venci boje. Da li tu zemlju znate? Da li znate i to da nje nema više? Kao uzdah bola, kao sreća ljudi, kratka je i njena istorija smrti. Noć i jedan vetar i njeni su vrti, umrli da niko sad ih ne probudi. A već u toj zemlji gde je bilo cveće, živela je ona i mladost i duga. A već u toj zemlji ovladala tuga i umesto maja svud se jesen kreće. Jer jednoga dana iz drugoga kraja noći vetar bio i duvao jako, pa cveće i mladost umrli polako. Posle jesen došla na saranu maja, na sarani maja bila je i ona, saranila dane cveća i mladosti, i sa njima vence i svoje radosti, i sve što je bila njena vasiona. I u toj grobinici mladosti i cveća disala je ona još lepotom svojom u jesenjoj noći, u noći sa kojom grlila je život svih mrtvih proleća. Ali jedne zore, prve zore potom, zaspale su blago njene oči dana, njene oči cveća sred živih obmana. U jeseni tužnoj sa njenom lepotom zaspale su potom ona bez života i mladosti spava na krilima tuge. Mesto crvi, mrtvo cveće, mrtve duge, po njoj ona spava s njom njena lepota.